našoj temi jutra govorimo o načinu podizanja penzija u ovom vanrednom stanju i danas počinje isplata penzija. Sve detalje o tome na koji način će penzioneri stariji od 65 godina moći da podignu svoju penziju, reći će nam šef kabineta u Fondu PIO Republike Srpske, naš gost Tihomir Joksimović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav za sve vaše gledaoce i slušaoce. Kako bismo olakšali, odnosno biste olakšali penzionerima čitavu ovu situaciju i olakšali funkcionisanje čitavog sistema, tu je jedna nova odluka, brzo ste se organizovali, možemo reći. Da, jesmo se organizovali, nije to organizacija koja traje samo dan, dva, mnogo ranije smo mi počeli pripremu iz prostog razloga što se radi o 267.000 ljudi, znači korisnika prava sa prebivalištem u Republici Srpskoj i van Republike Srpske. U brojkama to je oko 217.000 je u Republici Srpskoj, a ostalo je van Republike Srpske, negdje oko 51.000 računajući tu i Federaciju BiH. Naime, suština je da su ono što je osnovno obezbeđena sva sredstva za isplatu martovske penzije. Tranša za martovsku penziju iznosi 95 miliona u neto, odnosno 96,2 miliona u bruto iznosu. Ovdje je nastojanje više subjekata, ne samo fonda, nego i republičkih organa, prevashodno Vlade Republike Srpske, potom ministarstva, zatim bankarskog sistema Republike Srpske, odnosno banaka koje funkcionišu u Republici Srpskoj, da se omogući pristup starijoj generaciji ljudi, znači penzionerima, a u okolnostima vanrednog stanja kada je njima ograničeno kretanje. Naime, svi znamo da ljudi do 65 godina mogu slobodnije da se kreću, ali preko 65 godina imaju ograničenja i za njih je sloboda kretanja zapravo za ove potrebe o kojima govorimo, kao i druge, utorkom i petkom. Znači, ponavljam još jednom, riječ je o 267.435 korisnika i oni treba da dođu do svojih zasluženih penzija. Mi u distribuciji ovih penzija i u ovom poslu treba da pokažemo se spremni, da odgovorimo zadatku, jedno da pokažemo i poštovanje prema toj generaciji ljudi. I na koji način? Način je ono što je novina da je sada za isplatu ove martovske penzije, budući da je vanredna situacija prvobitno bila potom vanredno stanje, omogućen jednostavniji pristup korisnicima njihovim penzijama, odnosno podizanju penzije, tako što je omogućena da se jednokratnom punomoći omogući svakom korisniku da licu od povjerenja da to punomoće koje ne mora biti ovjereno kod organa koji su nadležni za ovjeru, nego može i treba da bude samo ispunjeno podacima onog ko daje punomoć kao i podacima onog ko dobiva punomoć da bi se sa tom punomoći pojavili kod jedne od banaka i podigli penziju bez mnogo čekanja, bez redova. Suština je znači da se omogući tim ljudima da ne ulazi u redove, da ne gubije svoje dragocjeno vrijeme i ne izlažu se potencijalno opasnostima širenja virusa, a da imaju svoju penziju. Znači, onaj ko uzme punomoć, pristup penziji korisnika je neograničena, budući da će se raditi o ljudima koji su mlađi od 65 godina. Onaj ko želi ipak da podigne neposrednu penziju, naravno to će moći u dane utorka i petka od 7 do 10 sati. Rekoh, ovdje su inkorporirane ove poslove i Ministarstvo financija koje je sačinilo instrukciju blagovremeno prije 7-8 dana. Naš direktor je bio zajedno sa predstavnicima svih banaka koji su uključeni u distribuciju u vladi, u ministarstvu. Napravljena je instrukcija, sačinjena je obrazac ove punomoć koji je vrlo jednostavan. Kad se popuni, kažem, dođu ljudi do svoje penzije. Gdje se ta punomoć može pronaći? Punomoć smo distribuisali na mnogo lokacija. Može se prevashodno naći u fondu PIO u svih 54 poslovnice, odnosno u našim filijalama kao i centrali. Ima je na sajtu fonda PIO već 7-8 dana ona je objavljena. Ima je u svim poslovnim bankama, znači možete na više načina doći do nje i mi smo je zabilježili ovih posljednjih dana veliko interesovane ljudi u našim organizacijalnim jedinicama. Ove punomoći su preuzimane. One će
će se naravno preuzimati i danas kad počinje isplata penzije i narednih dana, jer nije realno, čak i ti ljudi će sigurno rasporediti svoje snage i svoje vrijeme, neće biti moguće niti je realno podići penziju za jedan dan. Ali važno je reći da su sredstva u iznosu koji sam rekao na početku, svi 96,2 miliona obezbijeđena i počinje isplata za sve, znači u frontalnom smislu i za korisnike u Republici Srpskoj i u Federaciji BiH i u inostranstvu. Za sve počinje danas isplata u cijelom ovom iznosu, kao što sam rekao, tranši. Penzioneri ovog puta pokazuju veliku disciplinovanost i odgovornost i prema sebi i prema drugima. Da, to je vrlo disciplinovana sloj ljudi koji prosto poštuje sve ono što su mjere koje je odredila vlast. A inače, oni se ponašaju vrlo odgovorno. Mi savršeno znamo, zato smo ih htjeli sa ovom punomoći da ih relaksiramo, da će oni nakon podizanja penzije danas krenuti da plaćaju troškove i slično, ili ono koga su opunomoćili. Oni su prosto odgovorna kategorija stanovništva i to je naprosto tako. To nama s jedne strane olakšava, ali s druge strane nas obavezuje da kontinuirano, zapravo stalno radimo sa tim ljudima, ne samo na pitanju distribucije penzije, nego i prilikom podnošenja zahtjeva, ostvarivanja prava. Sada kad je vanredno stanje, mi smo recimo formirali call centar u Biljini, u Banja Luci, u kojem radi naši ljekari, vještaci. Imamo kontakt i osjetimo potrebu da se nađemo pri ruci tim ljudima i pomognemo u svakom pogledu. To je svakako dobra vijest da je upravo najugroženija kategorija društva najdisciplinovanija. Svi oni koji podižu penzije preko bankomata i pošte, jel tako, tu se ništa ne mijenja, tu sve ostaje isto. Tako je, upravo tako, dobro ste primijetili. Mi govorimo ovdje gdje u suštini pokušavamo direktno pomoći. Oni koji su sa podizanjem penzije kod pošte, a takvih je oko 80.000, u Federaciji BiH je oko 4.500 na pošti, nesmetano mogu podići svoju penziju na tradicionalan način kao i do sada, ali isto tako je omogućeno putem pošte u radnje sa Fondom PIO, sačinjena je jedna punomoć za postrestant korisnike, oko 2000 je takvih u Republici Srpskoj, koji podižu zapravo penziju po sistemu postrestanta adresi u poštanskom dijelu području, znači gdje su šalteri, i oni će imati jednu punomoć gdje može drugo lice umjesto njih, ako se radi o starijoj osobi, a diže putem pošte. Ostalo što nije starija generacija ljudi, putem pošte ostaje 80.000, rekoh je, na pošti i 4.500 u Federaciji, bilo BH pošte, bilo HP pošte. Oni koji su ranije iz bilo kog razloga ovlastili već nekog da može podizati penziju umjesto njih, to ostaje. Naravno, ovo što je vaša koleginica rekla, putem kartica, onaj ko ima povjerenja u svoje dijete, nekog bližih svoga, tu je nesmetan pristup i to će svakako olakšati da se deformiraju redove. Mi mislimo da smo obavili vrlo dobro pripreme i da će sve proteći u najboljem redu. Bilo šta da se desi, mi stojimo na usluzi. Nadamo se da će i banke jutros od 7 sati, kako je i dogovoreno, omogućiti ljudima da pristupi svojim penzijama, ako je to sa punomoći, a sutra je petak, dan kada je rezervisan termin od 7 do 10, da i starija generacija ljudi može, rekoh, ko želi neposredno da pristupi i podigne svoju penziju, a potom plati režijski i drugi troškovi. Ako bude ovakva situacija i sljedećeg mjeseca, opet isto? Opet isto. Mi se moramo također pripremiti i treba uzeti u obzir da ovo ne traje sve sad 5-7 dana. Ovo već traje blizu mjesec dana. Moramo imati, rekoh i na početku, poštovanje prema toj kategoriji ljudi. Nije teško biti, vrlo je teško biti u zatvorenom prostoru i moramo prosto pomoći tim ljudima. I taj dan koji je rezervisan, na kraju mogu reći da uputimo apel svim drugim građanima da te dane koji su rezervisani za stariju generaciju ljudi, za stariju populaciju, to je petak i utorak od 7 do 10, oslobodi u svakom pogledu za ovu kategoriju ljudi, da oni u tih 3-4 sata obavi svoje, prošetaju od stana do banke, do trgovine, prošetaju gradom i sl. Dobro, eto, objasnili smo što se tiče podizanja penzije, ali oko potrošnje obavezno da se konsultuju. Malo da se našalimo za kraj. Hvala vam puno što ste došli i podijelili sa nama, sigurna sam, ove informacije koje su itekako interesovale. Hvala vam na pozivu. Najstariju kategoriju stanovništva, a sa najstarijih prelazimo na najmlađe.